pravila za građane Kosova i Metohije koji su imali mobilne brojeve u Telenoru sa pozivnim 063 brojem, kao i one koji su imali 061 i 062 pozivni broj u VIP-ovoj mreži. Obavešteni su o uslovima za dobijanje novih brojeva, a jedino što ih brine je način plaćanja. Kinuli su mi broj, sad sam išla da se prijavim, treba da čekam da mi dozvole, da mi daju broj isti, pozvaće me za dva dana. Šta će to biti, kako, u dilemi smo, nismo svi sigurni šta nas čeka. Čula sam da će se plaćati u evrima, e to ne bih volao. Morat ćemo da plaćamo evrima, normalno. Gde živiš? Tako se ponašaš. U Telekomu navode da korisnici neće osjećati posljedice zbog ukidanja signala VIP-a i Telenora. MTS DOO je sa dobijanjem licenci na osnovu briselskog sporazuma nastavio da radi u skladu sa tim sporazumom, što podrazumeva ne samo pružanje usluga u dosadašnjem obimu, već i širenje mobilne i fiksne mreže na teritoriji Kosova i Metohije. Sporazumom je predviđeno i fakturisanje, odnosno izdavanje računa u evrima. MTS DOO ne poziva korisnike VIP-a i Telenora da promene mrežu, već izlazi u susret korisnicima koji žele da pređu u MTS DOO. Nekadašnji direktor pošte na Kosovu i Metohiji, Ranđel Nojkić, objašnjava da će ćerka firma Telekoma na Kosovu morati da poštuje zakone koji tamo važe, a to podrazumeva i plaćanje računa u evrima. Problem je u tome što je i ovo rešenje koje je sada dato privremeno, oročeno je na 2 godine, mada to u dokumentima ne piše, ali su se uspeno dogovorili otprilike tako da će biti otprilike 2 godine. Nakon toga raspisuje se tender na kome se pojavljaju svi mogući operateri. Da li će MTS da dobije na tenderu ili neće, ili će se pojaviti neki novi operater, to je pod znakom pitanja. Istovremeno u srpskim sredinama na centralnom Kosovu od prvih dana maja posle 7 godina ponovo funkcionišu fiksni telefoni koji su u mreži Telekoma.